Bicikl Popravljaona je projekt i volonterski kolektiv koji djeluje u sklopu zelene akcije Udruge za zaštitu okoliša još od ljeta 2009. godine. Cilj je Bicikl Popravljaona promicati vožnju bicikla kao jedan održivi oblik transporta, to je dakle prvotni najvažniji cilj. Osim toga, cilj je Bicikl Popravljaona promicati ponovnu uporabu i štednju resursa tako što prikupljamo stare bicikle od građana i stare biciklističke dijelove i oni su na raspolaganju našim korisnicima besplatno. Inače, u Bicikl Popravljaona je aktivno 20 volontera koji građanima jednom tjedno, četvrtkom od 5 do 8 popodne, pomažu da poprave svoje bicikle. I to rade potpuno besplatno. Ono po čemu se Bicikl Popravljaona razlikuje od drugih servisa za bicikle, osim po tome što je besplatna, je to što naši korisnici, a oni mogu biti bilo ko, dakle svi mogu doći ovdje bez najave, ali svi moraju u popravku sudjelovati sami. To ne znači da moraju imati neko prethodno znanje, ali znači da moraju biti u najmanju ruku spremni pomagati volonterima koji na njihovim biciklima rade i biti spremni nešto učiti. Tako osnažujemo naše korisnike da zapravo počnu barem ove jednostavne popravke izvoditi sami i da zapravo nisu više ovisni o komercijalnim biciklističkim servisima, kažem, barem za te jednostavne popravke. Ali mi tu naravno, dakle, možemo vršiti vrlo kompleksne popravke i isto tako jedna od svrha Bicikl Popravljaona je da na jednom mjestu bude svima dostupan nekakav alat koji će im možda trebati ne često, dakle ljudima će alat za neke specifične popravke trebati samo jednom u životu, možda, i sad je svrha je ovog prostora da taj alat ne moraju kupiti.